Prema Đurićevim rečima, ova manifestacija na najbolji način predstavlja privredne potencijale Futoga, lokalne običaje i turističku ponudu naselja, potencirajući proizvodnju zdrave hrane. Najvažnije i najbitnije je da kupusijada ide napred, da iz godine u godinu raste i da prepoznaje se nešto što je autentično, nešto što je tradicionalno, nešto što je postao običaj u Futogu, a to je kupus kao proizvod koji je zaštićenog geografskog porekla i koji je postao, pored Futoga, i brend grada Novog Sada. Dodao je i da će grad nastaviti da podržava razne manifestacije i sajmove koji su odlika multikulturalnosti Novog Sada. Novi Sad je stvarno prepoznat po svemu, a to je da imamo različitost, raznolikost, da imamo razne manifestacije, razne sajmove i da u Novom Sadu može da postoji i Egzit, i Sterino pozorje, i Nomus, i Zmajeve dečije igre, ali takođe može da postoji pasuljada, šargarepijada, pihtijada, kobasicijada i evo danas gde se mi nalazimo takođe i kupusijada i to je odlika svih nas koji živimo u Novom Sadu. Akcenat gastronomskog dela je na pripremanju jela od futoškog kupusa uz bogat kulturno-zabavni i edukativni program. Organizatori su mesna zajednica Futog, Kulturni centar Mladost Futog, Udruženje Futoški kupus, Poljoprivredna škola sa domom učenika i osnovne škole iz Futoga, a pokrovitelj je grad Novi Sad.